Danilogradska uprava odlučila je da za zavisnike od psihoaktivnih supstanci sa teritorije ove opštine plaća 230 eura mjesečno za tretman odvikavanja ustanovi na Kakaritskoj gori. Državni savjet za sprečavanje zloupotrebe droga, kojim je predsjedavao predsjednik države Filip Vujanović, preporučit će svim lokalnim upravama da urade isto. Danilogradska opština je donijela odluku da tu trećinu koja je jedini izdatak za samog zavisnika i njegovu porodicu, da je ona pokriva. Savjet će dati preporuku i ostalim opštinama da slijede taj primjer, da materijalno koštanje ne bude ograničavajući faktor za jednog zavisnika da svoj tretman započne. Nakon sjednice Državnog savjeta u Institutu za javno zdravlje nije bilo izjava za javnost. Saopšteno je da je razmotrena informacija policije o aktivnostima na sprečavanju i suzbijanju krijumčarenja i zloupotrebe opojnih droga za 2016. godinu. U ovom periodu je otkriveno 188 krivičnih djela, što je uvećanje od 2,1% u odnosu na prethodnu godinu, sa 155 krivičnih prijava protiv 194 lica. Član Komisije za droge Saša Mijović nije bio pozvan na sjednicu Državnog savjeta. Međutim, godinama već ukazuje nadležnima da se u borbu protiv jedno od najvećih društvenih pošasti mora krenuti sa poznavanjem preciznih podataka. Nije urađen registar, ne znamo koji je to broj zavisnika, koja je procjena broja zavisnika. Mi licitiramo samim brojem. Mi u nevladinom sektoru kažemo da ima između 10 i 15 hiljada. Predstavnici javnih institucija se služe nekim podacima koji su poprilično bajati i mislim da nisu ovog momenta baš adekvatni za upotrebu. Ono što je potpuno očigledno i ono negdje što mislim da ćemo se svi složiti je da broj zavisnika raste. Iz civilnog sektora podsjećaju i da žene nemaju gdje da se liječe, te da se nedovoljno pažnje poklanja zavisnicima od alkohola. Nedostaju kapaciteti za liječenje žena zavisnica, niti u kliničkom centru Crne Gore, niti u bolnici u Kotori. To je nešto što smo u vidu preporuke uputili, da bi trebalo izgraditi jednu ustanovu za centar za bolesti i zavisnosti. Nije problem u nekoj supstanci, već je problem u zavisnosti. I to su ljudi koji itekako trpe, čije porodice trpe, i kad malo uđete dublje u tu problematiku, kad vidite koliki je broj saobraćajnih nezgoda, koliko je slučajeva porodičnog nasilja koji su prouzrokovani zavisnošću od alkohola. Iz NVO sektora naglašavaju da se institucije moraju više posvetiti prevenciji zavisnosti, posebno u Podgorici gdje živi trećina stanovništva.